Očekuje se da će u reality ostati do finala. Jedan od učesnika Zadrugi 4 bit će čuveni beogradski paparaco Zoran Buđić Kobra. Njega su u karantini ispratile ćerka, bivša članica grupe Models, fotomodeli starleta Anastasija Bučić i njena sestra Elisaveta, koja se manje medijski eksponirala, ali nije ništa manje zanosna. Kobra je izjavio da očekuje da će u reality ostati do finale i da će biti zadovoljen ako se to desi.